Kakav je odnos direktora Srbijagasa i nadležne ministarke Mihajlović najbolje pokazuju različiti stavovi, čak i o za građane dobroj vesti. Smanjenje cene gasa Ministarstvo energetike vidi kao posledicu Bajatovićeve greške u računu. To jeste po nalogu vlade Srbije, odnosno Ministarstva energetike, zato što u strukturi koju je dao Srbijagas u želji da poveća cenu električne energije, prosto je zaboravio na to da imamo nešto i domaćeg gasa. Dakle, zajedno sa Agencijom za energetiku smo radili, uradili proračune i došli do zaključka da svakako ta cena mora da bude niža i u tom smislu juče je upravni odbor Srbijagasa donao nižu cenu. Bajatović, međutim, ne misli da stvari stoje baš tako. Kako se desila takva greška u računu? Pa nije se desila greška u računu. Formalno, pravno, zakonski mi nismo morali da skidamo cenu dole, ali ukoliko agencija u tome nije učestvovala, ukoliko ministarstvo smatra da treba da bude 12 dolara niže, mi ćemo to skinuti. I dok se cena gasa skida, cena struje najavljuje se porašće u avgustu za 11%. Ministarka kaže da to nije njena tema. Pitanje za Elektroprivredu Srbije i Agenciju za energetiku, to je sada njihov odnos. Ekonomisti računaju da bi prosečan račun domaćinstva u Srbiji, koji sada iznosi oko 3.500 dinara, od avgusta mogao biti veći za oko 400 dinara.